koja najčešće asocira na sportsku olimpijadu radnika Vojvodine viđena je jutros u Adi, gde su snage u navlačenju konopca odmerile reprezentacije grada Novog Sada i opštine Ada. Ostaće upamćeno da su slavili domaćini i tako nastavili sjajnu tradiciju prethodnih generacija. Sportskoj olimpijadi radnika Vojvodine je tim Radio Televizije Vojvodine. Naše kolege u finalu su bili bolji od domaćina ekipe Ade sa 4-1. Članovi tima koji predstavljaju našu medijsku kuću pokazali su zavidno umeće i zasluženo osvojili šampionski pehar. Po meni smo najkvalitetniji. Jesmo, najbolje, ovo je stvarno najbolja ekipa, ovo što smo videli najuigranija, ovo je ekipa s kojom, koja igra već godinama, ovo i pre dve godine kad smo osvojili kvalifikacije za ovu olimpijadu, smo ono, bez problema to osvojili, bili prvi i u futsalu i u malom futbolu, tako da, da, očekivao sam i zadovoljen sam jako, naravno. Jedan od najzanimljivijih mečeva na Radničkoj olimpijadi bio je onaj finalni na turniru malo fudbala. U duelu ekipa Radio Televizije Vojvodine i Alpona iz Rume, Sremci su slavili posle prave drame, nakon boljeg izvođenja penala. Sve pohvale za organizator, generalno za ekipe, bili su jako korektni. Radujem se da učestvujemo ponovo. Ja ne znam šta da kažem, tri puta pobedili na penale. Ovi momci su nešto što nema niko, verujte. Ovo su možda sve tri ekipe bolje od nas i mlađi i sve, ali oni imaju srce za ceo ovaj turnir. Ja sam sretan i ponosan što su to moji momci. Zadovoljstvo pobednika i žal poraženih nisu dugo trajali, a igrači oba tima jedva čekaju novu priliku da odmere snage. Rukometašice izgubio Dražane dolaskom ekipe Rume, pa su domaći igračici iz Ade u direktnom duelu svoje dve ekipe odlučili pobednika turnira. Prvi tim Ađanki je slavio rutinsku pobedu nakon trijumfa nad ekipom Kikinde, a među pobednicama bilo igračica koje su u sali tehničke škole ponovo igrali posle više od decenije. Posle 14 godina, tačno, kako nisam igrala u ovoj hali, tako da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo biti tu sa mojom starom ekipom s kojima smo, eto, mogu da kažem, osvojili od treće lige pa do prve lige sve. U junu smo počele trenirati, tako da ipak smo se malo pripremile jer, da kažem, u Adi je, što se zna za ženski rukomet, da to je ono, po tačke moranja da se osvoji. Publika u Adi još jednom je pokazala da razume rukomet i da je željna utakmica, pa nema sumnje da će u godinama koje slede biti tražena karta više. Kraljica sporta je ovoga puta imala svoje mesto u programu Radničke olimpijade. Na stadionu kompleksa Adice nadmetanje su organizovana u trkačkim, bacačkim i skakačkim disciplinama, a posebno je zanimljivo bilo u nadmetanju takmičarki u takozvanom troboju. Moja
moram priznati da je organizacija sjajna. Ja sam se takmičila samo u atletici u Troboju. Uslovi su vrhunski, tartan staza za trčanje, zaletište za skok u dalj, kao i mesto za bacanje kugle, tako da organizacija na vrlo zavidnom nivou. Prvi put učestvujem na ovoj olimpijadi. Iskreno sam zadovoljna organizacijom koliko sam uspela da vidim ovaj dan, jer su sve kolege učestvovali prethodne dane. Žao mi je što nisam imala priliku da vidim njihove rezultate, ali sam imala priliku da je čujem. Bilo bi vjerojatno malo lepše da smo svi zajedno isti dan, ali verujem da je u ovom broju nemoguće organizovati sve u jednom danu. Ali što se tiče ovoga kako je organizovano sada, mislim da je najbolje moguće. Atletičari stariji od 40 godina imali su poseban izazov da savladaju 3 km po velikoj vrućini, a u takvim situacijama često zna da pomogne iskustvo. Za mene ovo predstoji kao podsjećanje kad sam trenirao, kad sam bio aktivni atletičar, 80. godina, 70. kad sam bio na 100 metara, ja sam bio šprinter 100, 800, 400. To je moja bila disciplina. Evo me sad podsjeća, posle toliko godina na ovoj atletski na tartanu, da trčim ponovo. To mi je sad neko podsjećanje i radost neka. Šta ja znam, ali 3 km mi je čisto za kretanje. Organizatori Radničke olimpijade atletičarima su ukazali posebnu čast, pošto su najboljim pojedincima uručene nagrade neposredno pre svečanog zatvaranja. Sve popularniji sport među učesnicima Radničke olimpijade je pikado. Sam broj takmičara, odnosno ekipa, dovoljno govori o činjenici da se do medalje sa strelicama u rukama veoma teško dolazilo. Naravno smo se spremali ovaj olimpijski ciklus. Što se tiče, odmah da pohvalim organizaciju i jučerašnje svečano otvaranje je stvarno bilo, ostavio veliki dojam i utisak, sve je određeno u fantastičnom nivou. Što se tiče današnjeg takmičenja, naravno naša ekipa se spremala. Ove godine sam prvi put na olimpijadi i veoma sam zadovoljna sa organizatorima kako su organizovali ove radničko-sportske igre i nadamo se do godine da ćemo doći ponovo sa još boljom i jačom ekipom. Prvi put na olimpijadi, nikad zamerke. Znači, druženje, sportski duh, po meni je to takmičarski duh, bitno je osvojiti nešto. Atmosfera je sjajna, ima mnogo takmičara, rezultati koje se postižu su dobri i mislim da je svrha ovoga svega prvo druženje pa onda takmičenje, tako da drago nam je što učestvujemo i to je to. Zadovoljni smo, lepo nam je, mi smo naši motiv, volimo sport, volimo muziku, širimo ljubav, širimo osmehe i to je naš uspeh i pobedu. Slika sa takmičenjem u pikadu bila je jedna od najlepših koje su ovog vikenda poslati iz Ade, što je garancija da će svako sledeće takmičenje ovog tipa biti još zanimljivije. Teniskom turniru igrača do 40 godina slavio je Saša Ludman, posle neizvesnih mečeva u razigravanju, dok je u kategoriji 40+, zlatoj šampionski pehar pripao Zoranu Cvitku. Oba šampiona predstavljali su domaću reprezentaciju opštine Ada. Ima oko 25 igrača, znači to je dve kategorije, ispod 40 i preko 40. Znači sam ja u pripremni odbor za organizaciju ovog takmičenja, znači celog, da kažem, olimpijada i mogu da kažem da su jako zadovoljni i smo mi kao domaćini sa brojim takmičarima i sa stvarno vremenom baš i mogu da kažem da su iz Save Sport za sve su isto jako zadovoljni sa nama, zato što smo stvarno trudili dosta rada, svađanja, svašta bilo, ali smo na kraju ipak usvojili ili smo ipak
našli rešenje na sve. Godine. Organizacija je odlična, druženje je super, svi su raspoloženi, tako da definitivno ćemo dolaziti još mnogo godina. Učestvujemo ovde drugi put, to je prvi put na Pjesku, prezadovoljni smo sa organizacijom i odazvaćemo se svaki put kada nas pozovu i kada se kvalifikujemo. Šahisti su opravdali epitet pravih doena radničkih igara. U igri na 64 polja nadmetali su se u ekipnoj, ali i u pojedinačnoj konkurenciji. A oni koji su odlučili da ovaj vikend provedu u Adi, nisu zažalili. U 6 ekipe je prijavljeni, od toga 50% me znamo, stari su učesnici. Tu ima i najstariji naš igrač, 81 godinu ima, Paro Cikaro se zove. Znači, druženje je najbitnije. Tu nema da se ozrediš, da udaraš šama levo, desno. To je najčistiji, za pametne ljude su izmislili šah. Nekako sve je manje i manje. Znači i oni koji se prijave, na primjer, konkretno u našoj ekipi, sedmorica su bili prijavljeni, četvorica se sto došla. Uvijek neko ima neka preča posla. Iako baš ne vidim, ovo jednom u 4 godina, ja da imam veritbu, svadbu, sobstvenu, no, na jučerašnji dan, recimo u subotu, ja bi to odložio zbog ovoga, ali nismo svi... Ostaje nada da će u narednim godinama broj igrača u šahovskim ekipama biti veći, a da će prosek starosti biti ispod dosadašnjeg. Godišnje uspešne saradnje sa Savezom sport za sve Vojvodine, Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta je aktivan učesnik 13. sportske olimpijade radnika Vojvodine koje je ovih dana u Adi. Sprovodimo jedna stručna testiranja učesnika da vidimo kako je stanje učesnika olimpijade, stanje nacije i da dobijemo neku sliku kakvi su naši sugrađani aktivni u rekreativnom sportu, da vidimo koliko to utiče na njihovo zdravlje. Mi ovde merimo njihovu telesnu kompoziciju, znači dobijemo jednu generalnu sliku njihovog tela, da vidimo koliko ima procenta mase, koliko ima mišića, koliko ima vode u telu. To su ljudi koji su svesni značaja bavljenja fizičkom kulturom. Znači oni aktivno učestvuju sa svojim prijateljima, sa svojim porodicama u nekom aktivnom fizičkom životu i oni prepoznaju značaj toga. Cilj nam je naravno da ova olimpijada promoviše i sport kod naših sugrađana koji se ne bave fizičkom aktivnostima, da povišemo taj nivo bavljenja.
gde generalno mi u Vojvodini imamo dobru infrastrukturu da se ljudi bave aktivno sportom, svima su dostupni tereni, i obale i reke i bazeni i sve. I cilj nam je naravno iz dana u dan da radimo na promovisanju toga, znači definitivno preventivno da delujemo na mnoge segmente, pogotovo zdravlja da ga unapredimo. Nadmetanje 2000 rekreativaca iz 8 pokrajinskih regiona ispunila su očekivanja takmičara, ali i organizatora iz opštine Ada. Domaći su se potrudili da turniraju više od 10 sportova, ali što je još bitnije, druženje dugogodišnjih prijatelja zauvek ostane u prijatnom sećanju. Sva takmičenja, sve discipline protekle bez problema i bez nekih ozbiljnih povreda. I vreme nam je bilo partneru u svemu, znači u ova tri dana nije bilo kiše, vremenski uslovi su bili fenomenalni i mislim da mi kao organizatori na kraju možemo biti zadovoljni. Zadovoljan sam sa svim po tome kao što je bilo po planu da se odazovu igrači koji su prijavljeni. Znači, uglavnom su svi došli. U toku svih ovih takmičenja se moglo videti velika borba. Uglavnom, ono što koji ovdje osvoji medalju, taj je stvarno morao da za to maksimalno ispolji svoj trud. Najuspešnijim takmičarima u pojedinačnim disciplinama uručena su odličja neposredno pre ceremonije zatvaranja, a posebna priznanja dobili su najstariji učesnici, a posebna zahvalnica pripala je našoj medijskoj kući. Zastava Radničke olimpijade svečano je predata domaćinima narednih igara, predstavnicima grada Sombora. Ideja nam je bila da zajedničkim snagama Savezom za sport za sve Vojvodine pokušamo da vratimo taj sport u naš grad, da opet pokrenemo radničke igre i da samim tim upotpunimo ceo sadržaj koji grad može da nudi i da se što više ljudi bavi sportom. Učesnici Radničke olimpijade puni utisaka napuštaju Adu, a mnogi od njih već od sutra će početi da planiraju nastup u Somboru 2027. godine. Spuštena je zavesa na sportsku olimpijadu radnika Vojvodine 13. po redu održanu u Adi. Zastava igara predata je narodnom domaćinu. Sombor je naredni domaćin 2027. Najbolji radnici Vojvodine borit će se za najveća priznanja. Do tada ih očekuju kvalifikaciono takmičenja, a sve to ćete pratiti na programima Radio Televizije Vojvodine.